U Srbiji će biti promenljivo oblačno i malo svežije vreme sa kišom mestimično. Očekuju se lokalni pljuskovi sa grmljavinom na zapadu i jugozapadu zemlje. Popodne postepen prestanak padavina, a uveče i smanjenje oblačnosti. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 16, najviša dnevna od 24 do 29 stepeni. U našem kraju će biti promenljivo oblačno i svežije, u pojedinim delovima sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom sa grmljavinom. Popodne uglavnom suvo uz razvedravanje. Vetar slab, severozapadni. Najniža temperatura oko 16, najviša dnevna oko 24 stepena. U Srbiji narednih dana promenljivo oblačno i suvo sa dužim sunčanim intervalima uz postepeni porast temperatura. Uslove za kratkotrajnu kišu ili pljusak očekujemo samo ponegde u petak i ponedeljak. Relativno povoljne biometeorološke prilike za većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i osobama sa respiratornim tegobama. Nesanica i depresija se mogu javiti kod meteoropata.